U Zenici je uspješno realizovana prezentacija strategije borbe protiv korupcije vlade Zeničko-Dobojskog kantona za period 2017-2019. godina. Prezentaciji su prisustvovali predstavnici zakonodavne, izvršne i sudske vlasti, rukovodioci i uposlenici javnih ustanova i organa uprave, te udruženja građana i nevladinih organizacija. Strategiju je prezentovala Meliha Omerspahić, predsjednica tima vlade Zeničko-Dobojskog kantona za borbu protiv korupcije. Prisutnim su se pored premijera Zeničko-Dobojskog kantona obratili pomoćnik direktora Agencije za prevenciju korupcije i koordinaciju borbe protiv korupcije Bosne i Hercegovine Vladica Babić, kao i Dženana Aladžuz, direktorica fondacije InfoHouse. Naglašeno je da su obaveze iz usvojene strategije jedan od prioritetnih ciljeva vlade Zeničko-Dobojskog kantona, odnosno opredjeljenje svih institucija i ustanova u borbi protiv korupcije, u značaj zajedničkog rada i doprinosa svih subjekata, ali i koordinatora, radi uočavanja, praćenja i kontinuiranog provođenja svih planiranih mjera prevencije. Također, vlada Zeničko-Dobojskog kantona će staviti na raspolaganje sve svoje stručne i materijalne kapacitete kako bi se ostvarili ciljevi iz strategije za borbu protiv korupcije i već usvojenog akcionog plana. Takva opredjeljenja institucije kantona podržana su od strane pomoćnika direktora Agencije za prevenciju korupcije i koordinaciju borbe protiv korupcije Bosne i Hercegovine i direktorice fondacije InfoHouse, nakon čega je uslijedila obuka i praktična radionica kako bi se imenovani koordinatori bliže upoznali sa novom elektronskom aplikacijom te njenom primjenom, koja će poslužiti kao jedinstvena elektronska platforma za praćenje i izvještavanje o provedenim mjerama i aktivnostima na realizaciji strategije borbe protiv korupcije.